Izmene i dopune plana detaljne regulacije centralne radne zone u opštini, koje su na 45. sednici usvojili odbornici Skupštine opštine Stara Pazova, urađene su nakon usvajanja prethodnog plana, kada se javila nemačka kompanija MTU za otvaranje svog pogona u Staropazovačkoj opštini. Kako je bila u tom momentu industrijska zona usvojena, ta centralna radna zona, nedostalo je 4 hektara ovoj kompaniji da na postojećoj parceli koja je od 21 hektara izgrade svoju fabriku kako oni žele. Mi smo ovom izmenom proširili centralnu radnu zonu za ta 4 hektara i ostvarili mogućnost da nemačka kompanija MTU dođe ovde i izgradi svoju fabriku. Parcela ove fabrike za proizvodnju avionskih motora se prostire na 25 hektara, a ujedno se ovom investitoru prilagođava i infrastruktura. Ono što će biti primetno građanima, to je da će biti izgrađen još jedan kružni tok na ulazu u fabriku ovu o kojoj pričamo, a to je između Starih Banovaca i Nove Pazove, će se ulaziti prema Novoj Pazovi sa nadvožnjaka, sa strane Nove Pazove će se ulaziti u krug te fabrike. Predstavnici fabrike MTU ovih dana dolaze na sastanak sa opštinskim rukovodstvom i ubrzo kreću pripreme lokacijskih uslova. Fabrika bi, kako je predsjednik rekao odbornicima, trebalo da počne sa radom za 3 godine, a u početku da zapošljava oko 500 radnika, kasnije do 2000. Lokalni parlament je također usvojio izveštaj o žetvi strnina u ovoj godini, izmene statuta javnog komunalnog preduzeća Čistoća, a na mesto direktora javnog komunalnog preduzeća Toplana imenovan je Zoran Vukašinović. Komunalni problemi i rešavanje pitanja vodovoda i kanalizacije u Novoj Pazovi i Vojki bila su najčešća pitanja odbornika, a pošto je usvojen izveštaj mandatno-administrativne komisije, novi odbornik Boris Mutić je položio zakletvu.